Institut za onkologiju je danas dobio još jedan izuzetno moćan aparat. Naš institut i naš centar za imidžing je lider u dijagnostici magnetnom rezonancom u Srbiji, bivšoj Jugoslaviji, a i šire. Ova naša kuća je uvek težila da zbog naših lekara i tehničara koji su na najvišem evropskom nivou ima uvek i aparat koji odgovara i njima, a naravno pacijentima daje najbolju dijagnostiku koja je moguće u ovom momentu i videli smo da za otprilike 30% smo iskratili vreme trajanja pregleda, znači toliko pacijenata ćemo moći više da pregledamo na ovom aparatu. Kupovina ovog aparata veoma je značajna za građane Vojvodine, jer je rana dijagnostika uslov da se lečenje okonča pozitivno po pacijenta, naveo je predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić. Zbog toga smo mi kao pokrajinska vlada definisali kao prioritet pribavljanje ove magnetne rezonance, neki 160 miliona opredelili za njenu kupovinu i zahvaljujući timu stručnjaka očekujemo da se u narednim mesecima i dalje skraćuje period čekanja. Nekdo oko godinu dana je evropski rok, odnosno evropski prosečan period čekanja za pregled pacijenata. Kod nas je sad oko 6 meseci, bit će još i kraći, a ono što je važno jeste da se sa početkom rada ove magnetne rezonance i u Subotici počinje da radi još jedna magnetna rezonanca, tako da praktično pokrivamo dva važna i velika centra i omogućavamo građanima Vojvodine da mnogo bolje, mnogo brže budu izlečeni i da zaista mnogo više života bude spašeno. Lekari u institutu kažu da je ovaj aparat najmoderniji do sada i da se takvim aparatima vrše pregledi i u zdravstvenim centrima u Evropi. Prilikom puštanja u rad magnetne rezonance naglašeno je da Institut za onkologiju u Kamenici ima izuzetno obučen kadar koji će obavljati najdetaljnije preglede svih organa, čak i pre rođenja. Predsjedniče, čestitamo.